U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Na krilima meleka od 1. do 7. neba. Od 1. do 7. neba poslanik alejhiselam proputovao je na krilima meleka. Allah dželešanuhu pokazao je i nebeskom carstvu vrijednost njegovog miljenika. Svi su imali koristi od viđenja poslanika alejhiselam. Na svakom nebu poslaniku alejhiselam iskazana je dobrodošlica. Nadmašio je i najodabranije poslanike, pa je zato i njegov umet najbolji umet. 7 nebesa za naša ljudska djela predstavlja 7 filtera, to jest djelo koje prođe svih 7 nebesa je Kabul, primljeno. Svim silama valja se čuvati 7 stvari koje upropaštavaju djela. 1. Ogovaranja. 2. Dunjalučkog ugleda. 3. Oholosti. 4. Samodopadljivosti. 5. Zavidnosti. 6. Nemilosti prema Allahovim robovima i 7. Nečinjenja dobrih dijela zarad Allahovog zadovoljstva. Ovih 7 stvari korespondiraju sa 7 nebesa.